بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله. إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى تهنت. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري بحل لكتة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. الإمامة وأحكامها نادني بوغالي إلى أصدر كويني أوتر prozabavio se u poglavlju namaza. Odlika imameta. Autor je spomenuo ovdje poznati hadis koga bileže u osnovi Buharija i Muslim i koji je došao sa mnogo puteva da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haq la yadhurruhum man khalafahum wala man khazalahum hatta ya'ti amrullah. I uvijek će jedna skupina iz moga umeta biti na istini, neće im smetati oni koji im se suprotstavljaju i koji rade suprotno njima, sve dok ne dođe Allahova odredba. Kaže se da je Allahova odredba blagi vjetar koji će uzeti duše mu'mina. A u verziji kod imama Muslima stoji dok ne dođe Isa alejhi selam. U jednoj predaji kod imama Ahmeda navodi se u ome hadisu da je rekao poslanik, da su pitali ejne hum ja Rasulallah, kaže gdje je ta skupina Allahov poslanice, kaže hum bi bejtil maqdis wa aknafi bejtil maqdis, kaže oni su oko Kudusa, u Kudusu i okolo Kudusa. I ta predaja je daif, nije vjerodostojna. Međutim, postoje druge predaje iz kojih bi se moglo zaključiti da je ta skupina na tom mjestu. Iako kod Buharije i kod Muslima njim vezima nije ništa znači spomenuto direktno o tom. Pa kada dođe Isa alejhi selam, kazat će mu prisutni pred godine su namazu, pa će kazati imamukum minkum. Imam je jedan od vas, on vas predvodi. Pa će izaći da ih predvodi Mehdi alejhi selam. U kod muslima je spomenuto imam je od vas, ali je došlo u drugim verzijama da će to biti ko? Mehdi. Jer nemamo ni kod Buharije ni kod muslima hadisa o Mehdi. Stoga jeste nastala tolika priča iz brka kod onih naravno koji nisu bavili se hadiskom naukom stručno, pa su poricali dolaza koga? Mehdi. A ispravno je da imamo 8 vjerodostojnih hadisa koji govore o dolasku Mehdi. Pa kaže imam je jedan od vas. Ovo je hadis koga je autor spomenuo odlik imameta. Iako hadis nije, šta? Nije jasno, je li tako? Da postoji posebna odlik. Najbolji dokaz koji govori odlik imameta jeste to što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio imam. Pa su hadisi koji govore o odlikama učenja ezana kudi tamo brojni nego hadisi o učenju, o predobjeđenju namazu, odnosno imam. Ko je zaslužniji da bude imam? Onaj ko je bolji karija ili onaj ko je učeniji, ko je bolji fakih? Po ovome pitanju islamski učenjaci imaju dva mišljenja.
Prva skupina pravnika na čelu sa Ebu Hanifom i svakako je hanefijskim učenjacima i Seurijem i imamom Ahmedom kažu da je preči da bude onaj koji je bolji karija. I to dokazuju sa nekoliko argumenta. Prvo dokazuju hadisom Ebu Sejda al-Hudrije radijallahu anhu, koga bilježi imam Muslim, imam Ahmed u svome Musnedu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ako budu negdje trojica, neka ih jedan predvodi, a najpreči da ih predvodi je onaj koji je najbolji karija. Znači, hadis je deciden i jasan po svome značaju. Dalje je hadis Ebu Mesuda Ansari radijallahu anhu, koga bilježi imam Muslim i sabirači sunena, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ljude će u namazu predvoditi onaj ko je najbolji karija. Pa ako su isti, onda onaj koji je učeniji u sunnetu. A ako su isti u tom pogledu, onda onaj koji je ranije učinio hidžru. A ako su isti u tom pogledu, onda onaj koji je ranije primio islam. I neka čovjek ne predvodi čovjeka na mjestu gdje je on odgovoran. Na primjer, dođeš kod čovjeka u kuć, njegovu i ti ga predvodiš bez njegovog izuna. Kaže poslanik sa osam dalje, osim sa njegovim izunom i njegovom dozvolom. Niti da sjedi čovjek na mjestu kod čovjeka u kući, osim njegovom dozvolom. Znači, na određenom mjestu koje je za njega, osim njegovom dozvolom. Čovjek uđe u kuću kod gosta i sa vrata i gdje mu se dopade se. To je bela. Ti kada uđeš u kuću, trebaš pitati gdje možeš sjesti. Pa ti se kaže sjedi tu ili tu. A ne, čovjek uđe, je velika soba i on bira gdje mu je najljepše. I kada sjedne, kažeš mu, molim te, živio, pređi vamo, kaže, lijepo je meni ovo. Znači, ko u svojoj šta? Kući. Ti sjediš tamo gdje te postavi domaćin, a ne tamo gdje se tebi sviđa. Možeš sjesti na jedno mjesto i da preko tebe ima preko puta ogledalo i da vidiš šta se dešava u kuhinji ili na hodniku. Vidiš tu gdje sjeo možda vrata spavaće sobe koja možda nije uređena. Primjer radi, jel? To nije tvoje. Nego sjedneš tamo gdje ti se kaže. A da ne govorimo o belajima kada čovjek dođe kod čovjeka u kuću pa izlazi, hoda kroz kuću i ne pita ništa, nego kaže, moram ja abdesti pravo kroz hodnik i tamo traži gdje je kupatilo. Neko se znači pita dozvola, pita se za dozvolu. Gdje će čovjek sjest? Kada hoćeš otići, tražiš izuna, kada hoćeš izići van sobe, tražiš izuna i slično tome. Ako ne smiješ čovjeka predvoditi u njegovoj kući bez njegovog izuna, u namazu, nema smijete, vas dvojica muslimani. Možda si ti učeniji od njega i bolji karija od njega, a ne može bez njegovog izuna. Pa kako možeš hodati po njegovoj kući bez njegovog izuna? I dokazuje to hadisom Amra ibn Seleme radijallahu anhu, kaže da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: klanjajte namaz taj i taj u to i to vrijeme, a taj i taj namaz u to i to i vrijeme. A fa idha hadaratis salatu falyu'adhdhir lakum ahadukum. وَلِيَوْمُكُمْ أَكْثَرُكُمْ قُرْآنَ. A kada dođe namasko vrijeme, neka vam jedan od vas prouči jezan i neka vas predvodi onaj koji najviše zna Kur'ana na pamet. Kaže Amr ibn Seleme, pa su, kaže, ljudi pogledali lijevo i desno, pa kaže, nisu našli nikoga da je učeniji i da zna više Kur'ana od mene. Pa su me, kaže, stavili da ih predvodim, a imao sam samo 6 ili 7 godina. Radijallahu ta'ala. I u predaj bliži vam Buharije, Ebu Davud. I ovo je poznata, znači, priča kada su mu kupili, pa je ogrtač, da mu se otkrivalo stidno mjesto kada je činio seždu, pa kazalo, žene kažu, pokrijte stidno mjesto vaše karije, pa su mu kupili jedan rugasti jemenski ogrtač, kaže, ničemu se nisam radovao više nakon moga islama od toga ogrtača. Isto tako dokazuju to hadisom koga bilježe, ili predaje u Ibn Omara, koju bilježi imam Buharija i Ebu Davud,
kaže kada su ljudi došli do mjesta Kuba, kada su imali hidžru, jeli, došli su prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa su učinili Salima Meula Ebi Huzeife, koji je bio rob u to vrijeme, da ih predvodi okjanja ekstarhum Kur'ana. I najviše je znao Kur'ana na pamet od njih svih. Bio je to vrijeme, znači, rob. A toliko imamo ljudi koji su slobodni od Kurejšija, koji su ugledniji od njega bili, no vidim, on je predvodio zato što je imao šta najviše Kur'ana pri sebi, to jest pamtio najviše Kur'ana. Drugo mišljenje jeste mišljenje malikijskih učenjaka i šafijski, i to je jedna verzija od Ebu Hanife i Ahmeda, da će ih predvoditi onaj koji je učeniji, koji je veći fakih, koji više ima znanja. Pa kažu, čovjeku može se desiti u namazu da ne zna šta treba da učini, pa da tako sebi pokvari ibadet, pa je potrebno znanje kao pitanju velikog imameta, to jest da budeš halifa muslimana ili kadija i slično tome. A što se tiče prethodno spomenutih hadisa, kažu ti ashabi koji su predvodili, koji su najviše znali Kur'ana, oni su bili najveći šta? Faqih, bili su najučeni. I kažu još, ashabi nisu, kada bi 10 ajeta naučili, ashabi ne bi prelazili tih 10 ajeta dok ne shvate njihova značenja, ne budu radili po njima. To se prenosi od Omara radijallahu anhu, a ispravnije je da to je Ibn Omara, kako kaže Ibn Kesir, da je to došlo od Ibn Omara sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da su govorili ashabi, ne bismo prelazili sa 5 ajeta dok je ne naučimo i ne budemo radili po njima. I onda idemo na drugih 5 ajeta. Znači, naučimo i radimo po tome. To je odgovor, znači, da prethodno spomenute hadis. No, međutim, ovaj odgovor je slab. Ovaj odgovor je blijed. Zato što je došlo u ome hadisu, a ako budu jednaki po kirajetu, onda onaj koji više zna sunnet. Pa je ovdje ilm došao gdje? Nakon čega? Nakon kirajeta. Ilm je došao nakon kirajeta. Pa je, znači, ovaj hadis dokaz Ebu Hanifi i Ahmedu, koji zastupaju prvo mišljenje, a ne ide nikako prilog drugoj skupini učenjaka. Isto tako, ova skupina učenjaka kaže, jeste shvatili zašto, kako je dokaz ovo? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, predvodi ih onaj koji je najbolji karije. A ako su jednake po kirajetu, onda onaj koji više zna sunnet. Pa je prvo došao šta? Kirajet, on je taj koji sudi. No, međutim, kad se poistovijete u kirajetu, onda idemo na drugu deređu, to je šta? Ilum. Da je ovaj prvi jedan bio bolji karija, bili gledali na sunnet? Ne bi. Jer je on bolji karija. Imaju ovdje ograničenja koja ćemo spomenuti, nije to tek tako. No, međutim, sad govorimo općenito šta o? O propisu. I kažu ovi učenjaci, Malik ili Šafija, da je Ebu Bekr, da je poslanik sa osvim postavio Ebu Bekra da predvodi ljude, a Ebu Bekr nije bio najbolji šta? Karija. Nije Ebu Bekr bio bolji karija od Ibn Mesuda. Niti je bolji bio karija od Ubeja. Znači, tu spoznate karije od ashaba, a međutim postavio je koga? Ebu Bekr. Ali kažu, Ebu Bekra je postavio da bi ukazao da će on biti nakon njega šta? Halifa. A halifa je preči da predvodi, iako iza njega bilo boljih šta? On je preči da predvodi. To je izuzetak, iznimka. Tako da ne može ovdje biti dokaz ovo Maliku i Šafi. Pa bi ostalo mišljenje Ebu Hanife i Ahmeda jače. Znači da predvodi ljude u namazu, onaj koji je bolji šta? Koji je bolji karija. No, međutim, ovaj čovjek koji je bolji karija, to ne znači da može biti džahil. On je bolji karija, ali mora poznati osnovne propise namaza. Šta su ruknovi, šta su šartovi, šta su sunneti namaza, zašto se čini sehvi seđa, zašto se ne čini sehvi seđa. Ako mu se desi određena stav na namazu, kako će postupiti? Ako izgubi abdest, primjer, ali. Ili
slično tome, mora poznavati one osnovne propise da bi mogao predvoditi. Protivnom, predvodit će ga čovjek koji je slabiji kalje, a koji šta znate, propise. Sam je kirajet, ne utiče na ispravnost čega? Namaza. Svakako ako čovjek jeli, izgovara na ispravan način harfove, teđvi ne utječe znači na ispravnost čega? Namaza. Namaz je svakako ispravan. Ali može utjecati nepoznavanje čega? Nepoznavanje znači ovaj propisa, može svakako utjecati na ispravnost namaza. No, međutim, ostaje pitanje šta znači bolji kalje? Da li to znači onaj koji lepše uči ili onaj koji zna više Kur'ana na pamet? Znači, šta je ovdje značenje? Znači, šta je značenje bolje karije? Kaže džumhur učenjaka da je to čovjek koji ima ljepši glas, koji znači ljepše uči, dok kažu neke hambelije da je to čovjek koji zna Kur'ana više na pamet, taman i ne imao tako lijep glas. I to potvrđuje prethodno spomenute predaje Okjane ekstaruhum Kur'ana, najviše je Kur'ana znao na pamet. To potvrđuje da se radi o čemu? O hipsu, a ne o izgovoru. Jer ponekad čovjek može imati lijep glas, to je dar od Allaha. I tu se ne može truditi čovjek. Može djelomično. Ali je to prvenstveno dar od Allaha. Dok recimo učenje je svakako dar od Allaha, no međutim trud je tu svakako bitan i ima svoje vidno znači učešće. Svakako znači da onaj koji zna više mora izgovarati šta? Harfove mora izgovarati, znači tačno njegov izgovor mora znači biti, mora njegov izgovor biti ispravan. Neće se, kao imam, staviti čovjek da predvodi ljude koji unosito izgovara riječi kuranske ili ajete da bi time ovaj zabavio muktedije, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bilježi imam Tabarani koji ima dobar lanac prenosilaca, kaže: bojim se šest stvari za moj umet. I spomenuo je da se boji karija koji će učiti, a nisu papihi, nego samo ljude, znači, ovaj, zabavljaju svojim glasom. Toliko, znači, lijepo uče, znači, to se misli na dodatno učenje preko teđvida i preko dužina, ona dodatna melodija za koju nema nikakve potrebe i koja bi bila, u stvari, bidat. Prouči jedan ajd, pa se vrati, pa ga opet počne iz početka, pa stane na pola, pa se opet vrati iz početka na... Ovaj, pa sa tri ajeta uči 15 minuta. Ili mijenja kirajet. Ili mijenja kirajete. Prouči po jednom kirajetu, ode na drugi kirajet, što se zove telfir, što je zabranjeno. Ako učiš po jednom kirajetu, moraš učiti od početka namaza do kraja po jednom kirajetu, a ne miješati učenja. Ne smije niko ući u mihrab bez dozvole imama koji je znači stalni imam u džamiji. Jer poslanik sa osam rekao u prethodnom spomenutom hadisu da bi mesao da rabi Allahu anhu da ne predvodi čovjek čovjeka jeli, na mjestu gdje je on odgovoran ili gdje je zadužen osim sa njegovom dozvolom. A imam je postavljen u džamiju od odgovarajućih institucija, znači da predvodi ljude, pa bi nastao nered, nastala bi zbrka da ulazi kako ko želi, jer će se smatrati ovaj da je preći od imama da bude u mihrabu i da predvodi ljude i sve što tome, pa nastaće pravi nered. No, međutim, ne bi odgovorne institucije smjele postavljati kao imama, osim osobu koja je adekvatna da bude, znači, imam. Ne tek tako, ako završi, možeš ti završiti 10 škola. Međutim, nisi adekvatna osoba da budeš imam. Nisi adekvatna osoba da budeš imam. Dakle, zaključak kada je u pitanju
prioritet imameta jeste da imam koji je u džami, koji je postavljen, znači kao stalni imam, on ima pravo prvo da predvodi ljude, s tim da ima, znači, osnove kod sebe fikha, kojima može, znači, popraviti svoj namaz ako eventualno dođe do greške u njemu, ili da zna kako treba postupiti u određenom momentu. A ako su dvojica iste karije, ako nema imama, ako su dvojica iste karije, onda onaj koji učini u sunnetu, u protivnom onaj koji je prije učinio hidžru. Ovdje kada kažemo hidžra, misli se na hidžru, napuštanje nevjerničke zemlje i odlazak u zemlju gdje žive muslimani. To je hidžra, znači, koja je ovdje ciljana. Jer je hidžra isto da učinimo hidžru i da ostavimo haram i da priđemo halalu, da se okrenemo Allahu izu želju. I to je vid hidžre, kako došlo u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve alihi wasallam. A ako se poistovijete i po pitanju hidžre i po pitanju islama i svega, onda će predvoditi stariji. I došlo je tako u hadisu Malika ibn Huwairitha radijallahu anhu da je rekao: "Wa idha hadarati salatu falyu'adhin lakum ahadukum wa liyawmukum akbarukum." Kada dođe namasko vrijeme, pruži se bezan i neka vas predvodi najstariji. Neka vas predvodi najstariji. Pa je znači najstariji ima svoje šta? Mjesto. Nakon spomenuti, znači, nakon spomenuti osobina. I nije uvjet da bi čovjek predvodio nekoga da mora biti uvijek najbolji. To nije uvjet, to tako. Znači, ako bi u safu iza bilo neko koje preči da bude imam, i iziđe neko čiji imamet isto tako ispravan, bi bio namaz validan? Bi. Znači, nije šart, ali je bolje da predvodi onaj koje šta? Koje preči. Koje preči, bolje je da on predvodi. Međutim, i drugi, ako bi predvodili, bit će namaz isto tako, bit će isto tako u redu. Jer je klanjao poslanik sallallahu alejhi ve selleme iza koga? Iza Ebu Bekra. I klanjao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme iza Abdurrahmana ibn Aufa drugi rikat na sabah namazu. I ne znam da ima u sunnetu dokaz da je još neko predvodio poslanika sallallahu alejhi ve selleme u namazu osim Ebu Bekra i Abdurrahmana ibn Aufa radijallahu ta'ala. Ne znam hadis i ne znam nešto što bi ukazivalo da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem klanjao za nekim drugim mimo ove dvojice ashaba. Čiji imamet je ispravan? Čiji imamet je ispravan? Prvo, ispravan je imamet slijepca. Čovjek ako je slijep, njegov imamet je ispravan. Kaže Muhammed ibn Rabija radijallahu anhu da je Utban ibn Malik predvodio ljude, a bio je slijepac. Pa je rekao Allahu poslaniče, ja sam slijep čovjek, a ponekad su velike tame i kiše, pa ne mogu odlaziti da ljude predvodim, pa kaže, možeš li na jednom mjestu klanjati kod mene u kući da to sebi mjesto uzmem kao mesčit u kome ću klanjati kada ne mogu u džamiju, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao na jednom mjestu u njegovoj kući. I to bilježe Buharija i Muslim. Pa je imamet čovjeka koji je slijep, šta? Ispravan. Kaže Ajša radijallahu ta'ala anha, kako bilježi Ibn Hibban i Ebu Jala sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ostavio Ibn Mektuma u Medini da klanja ljudima da ih predvodi. A bio je šta? U Siriji se navodi, znači da je on, koliko se sjećam, 13 puta određen od poslanika sallallahu alejhi ve selleme da bude namjesnik u Medini. A ovdje se kaže da je ostavio namjesnik kao namjesnik u Medini, da je šta predvodio? Da je predvodio ljudi. Znači, ne smeta da imam bude slijep, tome nema nikakve smetnje. Isto tako dozvoljeno je, po jačem mišljenju od islamskih učenjaka, da čovjek koji je sahib i uzor, da bude imam onome ko nije sahib i uzor. Imamo čovjeka koji je sahib i uzor. I u namazu dešava se nešto što kvari abdest. Izlazi njegovog tijela mokraća ili vjetar nekontrolisano i slično toga. Njegov je imamet šta? Ispravno, neispravno? Zašto je ispravan? Zašto je ispravan, a gubi abdest? Na tvojim mislima. Imamet predvodio mu tedi za sve. Pa jeste, on je imam.
ينتظر مقتدي علون إذنك نكنت neće naklanjati, onda nije ispravno. On posjeduje ove stvari što smo nabrali prije svega, znači kao... Šta posjeduje? Posjeduje ove stvari što smo nabrali, bolje uči Kur'an, više... U redu, redu, ali ima li šart, abdest, ima li šart? Ja, ne znam, to je ako... Pođe neko zna, nađe abdest. Ako ima, mislim, misli, abdest je u tom namajskom vremenu uzeti, abdest je da mi prizvario. Aha, poče abdest. Ima nužda, znači, nije... Ako mi je namaz ispravan, kad klanja samo, da mi ispravan. Baš ti svojim riznicama šta. Znači, čovjek koji je sahib uzor, on, kad uzme abdest, u jednom namazskom vremenu, taj mu abdest vidi cijelo to namazsko vrijeme. Tako da izlazak vjetra njemu ne kvari šta? Izlazak mokraće, koji ima selesom beul, kome je stalno mokraće, ne kvari mu šta? Njemu ne kvari, tebi kvari. Jer te Allah počastio sa zdravljem. Ali njega nije, njemu je šarijet olakšao i on ima tu olakšicu. On kada klanja sam, izlazi mu vjetar stalno. Jer njemu namaz ispravan? Jesu. Onaj kome je namaz ispravan, kada klanja sam za sebe, ispravan je i tebi koji klanja šta? Jer dok je njemu namaz ispravan samom sebi, ispravan je i tebi da klanjaš za njim. Baš, ništa više od toga. Tako je, znači, ovaj ispravno čovjeku da klanja ovaj namaz za sahibi uzorom, jer on je mazur, ili ima ovaj sebe koji mu zbog koga šarijet znači, oslobađa te obaveze. On ima obavezu da uzme abdest, međutim nakon toga šta se desi u tom namazskom vremenu, kao žena recimo koja je mustehaba. Ma istehaba. I predvodi drugu ženu namazu. Ona je istehaba u tome namazskom vremenu, ona ima abdest, je li tako? No međutim, kada bi istehaba u namazu pustila vjetar, je li to pokvarilo abdest? Bi. Zašto? Zato što je ovaj... Nije to njen uzor. Nije to uzor zbog koga je ona i sahib uzor. Nije to. Ona je uzor zato što je izlazi jeli, krv nakon mjesečnog ciklusa ili nakon nifasa. Nije bitno. Izlazi krv i zbog toga je čovjek koji ima, na primjer, nekontrolisan izlazak vjetra. Ako bi izišla mokraća, to mu ne vrijedi. Jer on nije, znači, nije ne bolio te bolesti, nego bolio druge. Znači, ta stvar koja ga čini sahib uzorom, Ona je, znači, kod njega oproštena u tom namaskom vremenu. Dobro. Imame tabda, ili roba. Misli se na roba, čovjeka koji je zarobljen pa robuje ljudima, ne? Roba kao, jeli, Allahovog roba, jeli. Od Ibn Omara se prenosi, kako sam spomenuo u prethodnom hadisu, da kada su došli ashabi, do Kuba, a je sagrađen poznati mesečit, jel? Da je predvodio ko? Salim, Meula, Fenihudej. Da je, znači, predvodio Salim, Meula, Ebi Huzeife i bio je u to vrijeme šta? Rob. Bio je u to vrijeme Salim, kad je lavno rob. Okjane ekstarum Kur'ane, a najviše je Kur'ana znao na pamet. Znači ovdje su ashabi, svi koji su bili poznate Kurejši od ashaba, složili se da ih predvodi ko? Salim. Prof da ih predvodi. Pa je imamet roba šta? Pa je imamet roba ispravan. To je mišljenje džumhura. Suprotno imamu Maliku, radi Allah, imam Malik to ne dozvoljava. No međutim, ovaj hadis je dokaz ili ova verzija, ova predaja je dokaz većini učenjaka. Isto tako im je dokaz predaja Nafije, Abdul Harisa, da je Omer pitao ga, koga si postavio, kaže da bude odgovoran za jednu skupinu ljudi. Kaže, postavio sam Ibnu Ebza. Kaže, ko je Ibnu Ebza? Kaže, to je jedan rob.
Kaže, roba si postavio da bio, bude odgovoran ljudima. Kaže, jeste vladaru pravovjerni. Kaže, on uči Allahovu knjigu. Kaže, najbolje poznaje Al-Fara'il. Šta je Al-Fara'il? Nasledno su. Nasledno pravo. On je učen poznaje to. Pa je rekao Omer radijallahu anhu, ja sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve selleme da kaže inna Allaha yarfa'u bi hadha al-kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Kaže, ja sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve selleme da kaže u istinu Allah ovom knjigom uzdiže jedne ljude a spusta druge. Bileži ga Muslim. Pogledajte roba Ibn Ebza. Ko je čuo za Ibn Ebza? Šta je Ibn Ebza za jednog Ebu Džehla ili Ebu Leheba u to vrijeme, čije ime je bilo strah i trepet po svakom pitanju. No međutim, uzvišeni Allah je jednoga digao, a drugog spustio kitabom. Pa Omer radijallahu anhu nije šta? Osudio ovdje postupak Nafija, tako? I brat al-Harisa, nego kaže, još je naveo hadis koji šta? Potvrđuje ili odobrava postupak Nafija, tako? Kada je stavio Ibn Ebza, kada je stavio kao nasljednika ili kao namjesnika. Dalje, imamet djeteta koje razaznaje. Spominjalo smo prethodno da je Amr ibn Seleme predvodio ljudi, a imao je 6 ili 7 godina i imao, znamo je najviše Kur'ana u njih. Tako da, ovo mišljenje zastupa imam Šafija, suprotno džumhuru. Džumhuru Leme to ne dozvoljava. Većina u Leme to ne dozvoljava. Ali imam Šafija, ima argument koga nema džumhur. Imam Šafija, ima u svojim rukama argument i možda bi mogli stati ispred imama Šafije kao imama Šafije, kao osobe, ali ne možemo stati ispred argumenta koje ima u svojim rukama. Pa je ovdje više imama Šafije jako. Neki kažu, to su oni radili ičtihadili od sebe ashabi, pa su tako postupili. No međutim, ovo nije ispravno ovako kazati. Zato što ne bi Allah te barek tala dozvolio da nešto se čini u vrijeme ashaba i da to ljudi nakon toga uzimaju kao vjeru, a da ne ukaže na tu šta. Na tu grešku. Nego ponekad zbog postupka ashaba uzimao se propis. Kako kažu Džabir, iako se del Kudri, kunna na'zilu wal Qur'an yanzil. Mi smo, kaže, azl činili, a to je znači da čovjek ejakulira mimo maternice žene da bi spriječio šta? Trudnoću. Kaže, mi smo to činili, a Kur'an je spuštan. Pa čime je dokazao Džabir da je ovaj postupak legitiman? Postupkom ashaba. Kunna na'zilu, mi smo činili azl, ko mi? Ashabi, a Kur'an se spuštao, pa je postupkom ashaba dokazivao, kao ovdje, što je Amr ibn Seleme, što su ga stavili da ih predvodi u namazu i ne znamo da se iko šta pobunio da kaže kako nas može predvoditi dječa. I nije dozvoljeno, znači, da se za vrijeme objave nešto dešava, što bi se moglo kasnije uzeti kao vjera, a da se na to ne upozori, znači ne ukaže na tu grešu. Dalje. Ispravan je imamet fasika. Čovjeka koji je teški griješnik i prestupnik. I to je stav Mezheba Ebu Hanife i Šafije i jedan rivajet od Ahmeda. I to dokazuje općenito hadisima kojima se spominje da je najpreči da bude imam koji najviše zna Kur'ana, koji je najbolji karija. I to dokazuje isto tako predajom koji bilježe Buharija i drugi. Od Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za one vladare ili za namjesnike neka klanjaju omjeli namaze, pa ako budu lijepo to činili, vama je njima, a ako budu to ružno činili, onda je vama, a protiv njih. Jel bilo bi to u slučaju šta? Fasti. Bilo bi fasti. I kada su došli, kada su opkolili Osman ibn Affan radijallahu anhu, kaže Ubejdillah ibn Adi, došao sam kod Osmana radijallahu anhu i rekao mu, ti si imam muslimana, a kaže, pogledaj za koga mi klanjam. Znači, te Haridžije koji su došli da ubiju halifu,
Pa je rekao Osman radijallahu anhu, kaže, namaz je najbolje djelo koje činite. To jeste, klanjajte. Klanjajte namaz. I klanjao je Ibn Omar iza koga? Al-Hadžar je bio Yusuf al-Thaqafi, jel tako? A on je bio, Al-Hadžar ibn Yusuf, je bio jedan od najvećih zalima u istoriji ljudi. On je, znači, ljude ubijao kako mu se prohtio. Kako mu se prohtio. Jedne prilike klanjao, sećam se, a predaje od da je klanjao pored Saida ibn Musaiba, Al-Hadžar ibn Yusuf al-Thaqafi. Pa je predsao imama, pa ga je nagrdio, sva što mu izgovorio, Saida ibn Musaib. Da li se spominio predaje da je poželio da mu glavu otkine i tako nešto, kada je vidio kako pretiče imama, on ga upozoravao. To je prije nego što je Hadžar dobio šta? Mjesto namjesnika. Pa kad dobio mjesto namjesnika, ušao je u Medinu, a Usaid sjedio je sa svojim učenicima, pričao im hadise. Pa je ušao Hadžar, kada su ga vidjeli, zamrlo sve. Od straha. Pa je došao i sjeo, kaže njemu, zar ti, kaže, nisi onaj što si meni rekao tako i tako i tako, pa se je udario u prsa koliko god mogao. Jesam, kaže, ja sam ti to rekao. I opet to kaže. Pa je rekao, kaže, Allah te nagradio, kaže, bio si dobar učitelj. Se okrenuo i izišao. Pa su klanjali Ibn Omar i drugi ashabi su klanjali iza, koji su bili male, mlađi ashabi su klanjali, znači, iza Al-Hadžađom. No, međutim, Mekruh je klanjan za čovjeka koji je pasak. Mekruh je klanjan za čovjeka koji je pasak, koji čini nešto od otvorenog fiska. A to što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bilježi na televiziji Davud ibn Ahmed sa ispravim lancem prenosilaca od Seubana radijallahu anhu, kaže, najviše čega se bojim za moj umet jesu imami koji su zalutali. Pa ako se može naći imam koji nije takav, preče i bolje, a ako ne može, neće se ostaviti džemat zbog toga što imam je šta? Fasak. Neće se ostaviti džemat zato što imam čini određeni grije. Bio mali grije ili veliki. Nije bit. Kako da bilo toga, neće se ostaviti po pogađama. Nije ispravan namaz iza kafira. Nije ispravan namaz iza kafira. Zato što namaz kafira sam po sebi nije ispravan, pa nije ispravan da predvodi nikoga u namazu, ponekad uvahije i lejke, ojda ladine min kablike, lejn ašrekte, lejahbetan ne ameluke, ona tekunen ne minel hasirin, a objavljeno je tebi i onima prije tebe, da si širk počinio, tvoja bi djela bila propaštena, pokadimna ila ma aminu min amelu, rađa'alnahu haba'en manthura, i mi smo njihova djela, znači koja su činili kao heba'en manthura, ulema to kada tefsiri kažu, kada čovjek gleda, kada sunce grije kroz prozor, pa vidi u sobi zrak, snop, znači svjetlosti pada, vidi onu prašinu sitnu. Kada bi pokušao nešto da uhvati od toga, ne bi mogao uhvatiti. Nema ništa, znači, tako su i djela kafira. Šta god da su im dan da pogleda uhvati, ništa ne vidio. Nema ništa, sve što si radio, sve je rasprena prašina, ništa ti to neće koristiti, ništa ti to neće biti. Dozvoljeno je klanjati za čovjeka koji je mesturul hal, o kome se ne zna šta je, znači, kakvog je akaida, kakvog je vjerovanja, kakvi su njegovi postupci, tako dalje. Znači, čovjek je u džamiju, uđeš u džamiju, je imam klanja, znači, nisi dužan i ne trebaš ispitivati u šta vjeruješ, kako vjeruješ, šta misliš o Allahovim imenima, o Allahovim svojstvima, šta misliš o ovome kralju, na onome kralju, šta misliš o ome mufti ili onome mufti, šta misliš o ome političar ili onome političar, kopkati ga, navlačiti ga, ne bi li mu našao, šta, da ga očatiš i da ne moraš za njim šta, planjati. Evo, kad uđeš u džamiju, ne znaš o imamu ništa, pristaješ za njim i planjaš.
to je čovjek znači čije se stanje ne zna. I ostavlja se namaz teka se znači poistovjeti da ima pri sebi dijela ili ubjeđenja koja sprječavaju ga da bude ima musliman. A puka nagađanja i pretpostavke, kao što se čini dosta puta, jahi pretpostavlja se, Allahu alem, da je to ispravno, da taj imam tako i tako radi. Pretpostavlja se da taj imam zapis napravio. Dobro, napravio zapis. Kakav je zapis napravio? Ne znam. Možda napravio zapis, možda napisao kuransku dovu, možda napisao ajet i hadis. Postoji mogućnost. Postoji mogućnost. Ima ljudi koji tako pred zapis pravi. A veliki broj fakiha je to dozvolio. Da se napravi zapis, da se stavi ajet i hadis i da se to upakuje i da se to ostavi, da to čovjek nosi u zasve tim, tim da bereke traži od čega, od ajeta i hadis. I čovjek dofini kaže haram širk zabranjeno. Nije baš tako sve haram širk zabranjeno kao što ljudi pokušavaju predstaviti. Veliki broj fakiha je to dozvolio. Iako je preče da se to čini i bolje, jer to ljude može odvesti tamo gdje je zabranjeno, može, može misliti da ga onaj papir ili zapis sam posebni razmišljajući o ajetu hadisu, da ga to čuva. A međutim, to je pitanje koga se spori ehlu sunnet, ne novo tad je ehlu sunnet, nego ehlu sunnet. Pa kad je napisao zapis, moraš znati kakav je zapis. Možda neko napiše zapis kao što ima, stavi ovako, znači, napiše zapis i stavi elif, ta, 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 džins. Poredam sve arapske harfove, 30 napiše i uzmem 20 eura. Gdje je zadušao, umoto mu je potrošio na jedan selotep što mu je tumoto da više ne može nikad odmotati za života. I to mu proda. To nije zapis znači u kome ima širka. Sad je sam zapis po sebi. Iako je to vidat što je on uradio, jer to mu ništa nema ni ajeta, nema ništa, znači to je prevara uzimanje para od ljudi i navlačiš ga da on počne razmišljati da ga to šta? Da ga to čuva i možeš i odatle, može se zaraditi drugi grijeh. Jer ljudi pišu sve, jel, šta god, zapis, hajvanu napravi zapis. Slušao jedan kod jednoga, kaže, a bio ovaj nemusliman, kaže, imam kravu nešto mi u redu. I on mu napravi zapis, kaže, vlaška kravu, budi zdravo. Ako crkneš, imaš pravo. I on mu tamo i uzme za to. Eto, svensku. Jesu. A znači, neće se kopkati za imamima. Ko su, šta su, kakvi su. Gdješ imama, pitaš ga. Gdje je Allah? A kako, šta? Allahova ruka. Šta misliš o Allahovoj ruci? Pa dođe pa ga ispitiva. I tako znači ovaj, da se... To čovjek nije dužan da čini. Ako se poistovite u dunja stvar, ostavit će se namaz za čovjekom, ako je šerijatski opravdano protivno, se klanja za imam. I naši imami, i imami Turskoj i u drugim zemljama gdje žive muslimani su muslimani. To su muslimani. Tako kada neko kaže da je osnovno da su imami kafir, da vjernic stavi šuke u uši, kaže šaudu billah mine šeitani rođim i okreneš se i ideš. Yes. Kaže Anas ibn Malik radijallahu anhu, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže, evo kada bliži Buharija i Budavud i Tirmizi, ko se okreće prema našoj kibli, znači poklanja namaze, i ko jede naše meso, on je musliman i on je u Allahovoj poslanikovoj zaštiti. Znači nije čovjek dužan da ide ispitivati. Ako se poistovjeti da određena osoba čini djelo kufra, gleda se, jesu li uklonjene prepreke, jesu li ispunjeni šartovi da se on proglasi muslimanom, ako jesu, to je dužno da se takav čovjek proglasi tako. U protivnom, ako nije, onda treba znači uzvrtiti čovjeka, pomenuti ga, ukazati mu na grešku koju je počinio, pa da znači čovjek da se nasihati prvenstveno. Jel? Dalje, imamet žene, ženama, u džematu žene, o tome smo govorili, znači da je Ajša radijallahu ta'ala ona predvodila Ummu Seleme, da su predvodile znači, ženu u namazu. No, međutim, žena ne može predvoditi muškarca, niti može predvoditi djecu koja razaznaju. U riječi
poslanika sa osrme, neće uspjeti narod koji povjeri tu odgovornu funkciju ženama. Misli se predstavno ovdje na hilafet, a i na druge funkcije koje su odgovorne. I ovo je stav džumhura, selefa i halefa, prvih i posljednjih potonjih generacija. I nije došlo u sunnetu poslanika, sa osaname, ništa što ukazuje da bi žena mogla šta? Predvoditi muškarce u namazu. Niti je to bilo poznat, znači, u vrijeme ashaba i tabina. I poslanik, sa osaname, učinio je safove žena iza safova muškaraca. Iza safova, znači, muškaraca. I žena je avret, pa nije dozvoljeno da bude šta? Ispred muškarca. To je suprotno, znači, tome, i oponira tome da kažemo žena je avret, da bude ispred koga? Ispred muškarca. Kao što je ova novotarka uradila, pa predvodila ljude, i onda nađete među muslimanima one koji pozivaju, ukazuju počast, pa je dovedu na svoje fakultete da im šiju dalalet i da ih odvodi još veću zabludu. To je musibet preko musibeta. Jer čovjek može otići u dalalet, ali da se nađe skupina koja će ga pomoći i pljeskati mu i odobravati ono što čini, to je musibet, to je pravi bela. I nije dozvoljeno kazati, osnova je da je šta? Da je dozvoljeno. Daj mi dokaz da je zabranjeno. Pa da je bilo dozvoljeno, ko je bio učenio da je šaradija laptalana? I bila je majka svih vjernika, što ih nije bar jedan put predvodila na teraviji, ako ne nigdje. Zašto je Ajšu predvodio rob njezin i učio iz Kur'ana? Zašto ona nije predvodila roba? A ne kažemo slobodna čovjeka. I ljudi kažu daj dokaz. U redu, dokaze treba tražiti, tačno, to je svakako. Neke stvari imaju da su jasne kod dan. I da, kao kaže arapski primjer, la yasihu fil adhani shay'un idha ihtaja al-nahar ila dalil. Više razum ništa ne može pojmiti ako dan treba dokaz da je dan. U dva sahata popodne, kada sunce najviše upeče, kaže neko, daj ti meni ahi dokaz da je dan. Dokažim da je dan. Onda nema više potrebe mozgu da radi, nego će tada malo umnici preuzeti dunjalog. Tako. Kaže poslanik u hadisu, gdje dostojem, je li tako? Najgori safovi žena su prvi. Zašto? Zbog bližine muškaraca. A što mislite, kakva je žena koja stane pred muškarcem pred njim? I kakav je i namaz muškarca kome žena ispred njega čini seždu? Ili ruku, i slično tamo. Kada se kaže najgori safovi žena, ne misli se da je to nešto. Najgori se misli ovdje najmanje vrijedni. A ne najgori u smislu da žena ne treba. Ustane tu, dođu sad. Zato žene kada se ulaze u džamiju i safaju se, one ne idu naprijed. One počinju odakle? Pozada. Mi počinjemo od ozga, a one počinju od ozda. Pa naši, oni zadnji su najslabiji, a njihovi su prvi najslabiji. Pa se žene se safaju odakle hađija? Sa straga džamije. Kako ulazi iz vrata odmah na desno, je li tako? Dok uđe odmah desno. To je najbolje. A kod nas je najbolje da idemo, znači, na prvi saf na desnu stranu. Onaj ko predvodi džemat, a ljudi ga mrze. Bileži imam tim iz Jebu Davud sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Umame, radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, trojici ljudi i njihovi namazi ne prelaze preko njihovih ušiju. Znači, ne dižu se šta? Allahu te barake wa ta'ala. El abdul abiku hatta jarđi. Rob koji se odmetne dok se ne vrati svome gospodaru. Omrajetun batet zeuđuha sahetun. A i žena čiji je muž zanoćio ljut na nju. Ljuca hakom i pravom. Ljuca pravom. O imamu kaumin
وهم له كارهون i imam koga ljudi mrze. Ljudi ga mrze, a on ih predvodi. Takvom se namaz ne diže preko njegove glave. Ova prijetnja se odnosi na imama koji koga ljudi mrze zbog njegovog suprotnog rada sunnetu, ili zbog njegovog fiska, ili zbog njegovog ružnog ponašanja. Znači, ne zna ni sa kim lijepo progovoriti, ne zna nikako nikome lijepu riječ ukazati, ni za koga nema vremena, samo gleda svoju korist. E, takav čovjek. Znači, odnosi se na takvog imama. Pate imama kome je samo cilj da prikaže ljudima aktivnosti u džamiji. On znači stvar koja nema veze možda s njegovom džamijom. On to napravi od aktivnosti džamije, ne domnije, ne izlazi kao aktivnost, da ljudi kažu, subhanallah što su u džamiji, svašta. Samo ja ne dolazim u džamiju pa ne znam, ali svašta se gleda u džamiji radi. I tako svi govore. Tako. Petkom dođe klanjaju džumu i odreše do narodom petka ne ulaze, a on to prije petka kaže i u našem džematu se je desilo od prošlog petka do danas naredno. I priča 45 minuta. A ništa se nije desilo. Možeš samo prići koliko namaza se nije panjalo nikako u džamiji, ili kako nikako je za nije učeno to vrijeme, jer dolazimo u džamije najveće na jaciju, jacijsko vrijeme, ni mama, ni jezina, ni svjetla, ni ključa. Možeš doći ako hoćeš panjati ispred džamije, protivno možeš i dalje. I onda kaže, 45 minuta aktivnosti od petka, kakvi 45 minuta, kakvim aktivnostima pričaš 45 minuta? No, međutim, spomenuo se jedna ili dvije nekakve stvari gdje imam negdje bio pozvan, tamo otišao, pa se od toga napravi priča. I onda se kažu, stvarno, u nas u džematu, maša Allah, radi se. A to što je u džamiji čovjek, jedan ili nijedan sa imamom, to nije bitno. To nije bitno. Pa znači, ako imam ovakve prirode, pa ga ljudi mrze, znači da nije u redu po šerijatskim kriterijima, parametrima, takvom namaz da prelazi njegove uši. No, međutim, ako je imam sunetlija i drži se sunneta i drži se vjere, i ljudi ga zato ne vole, što neće da im primi za hatmu i za mevlu i za tehbi, kako kažu, i neće da radi suprotno sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i neće nego da mu žena bude pokrivena i neće da se miješa sa muškarcima, da se rukuje sa njima i slično tome, pa ga mrze, to je samo na njihovu štetu. On ima još veću nagradu što trpi njihov šta? Ezijet. A to je na njihovu štetu. Iako je on dužan da sa njima lijepo postupa i da im ukaže znači na greške koje čine, ali znači to njemu neće šta? Štetiti. Neće mu štetiti. Šteti samo njim. Došlo je u hadisi koga bileže Buharija i Muslim od Ibnu Omara da je poslanik sa osvijem postavio u Usamu da bude namjesnik određenoj skupini ljudi, pa su došli i govorili protiv njega. Pa je rekao poslanik sa osvijem, u stvari oni su postavili, on je postavio Usamu da bude, pa su ljudi pričali protiv Usame, pa je rekao pričate protiv njega, kaže ne smeta što pričate protiv njega, kaže prije ste toga pričali protiv njegovog babi, koga? Zaid ibn Haris. Zaid ibn Haris, znači Usame ibn Zaid ibn Haris. Pa su pričali prije toga protiv Zaid ibn Harise, a kaže on je bio, kaže, prava i adekvatna ličnost da bude namjesnik. I on je, kaže, bio meni najdraži čovjek, a nakon, kaže, njega je, kaže, najdraži čovjek njegov sin. Pa zato se kaže za Usamu da je voljeni sin voljenog. On je voljeni u smislu šta? Da ga poslanik sa Usama voli. A sin je voljenog zato što je volio njegovog oca. I dolazili su kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i spavali u njegovoj kući. Sjedili.
Jedne prilike kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, dehala alejen nebiju sallallahu alaihi wasallame, mesruren tebruku esariru vršihi. Kaže, ušao je poslanik sallallahu sallame kod mene, sav radostan. Njegovo lice blista od sjaja. Crte njegovog lica, kaže, blistaju od sjaja. Kaže Aisha, zar nisi vidjela, kaže, da je došao mu Džeziz el-Mudliđi, pa je pogledao, kaže, u stopala Usame i stopala njegovog babe Zejda. Zejdine stopala su bila potpuno crna, a Usamina su bila bijela. Oprosti. Zejdova su bila bijela, jer on bio čovjek, znači, bijeli je tim, a Usame je došao, ličio na majku, u moj imen, koja se zvala Bereketu bintu Mihsan. Ličio je na nju. Pa su ljudi govorili sami, kažu, što misliš ko je tvoj babo? Jel, ovaj, smijavali se sa njim. Da ti je babo, Zejd bio bi ti bijel, koji on ne bi bio takav crn. A poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije mogao ničim šta da obrani Usamu, jer nema argumenta. Pa kada je došao mu Džeziz el-Mudliđi, koji je poznavao, znači, stopala i otiske, posebno se, znači, time ljudi bavili, to je bilo u njihovo vrijeme, kaif je bio, mi danima stanovno medicinu. Kada se dijete rodi i čovjek poriče da to njegovo dijete. Ko će odrediti da li dijete nije? Danas mogu, znači, lahko se to dokaže. U njihovo vrijeme je bio kaif, koji dođe i gleda u lice djeteta, u lice babe. I kaže, jeste babo ili nije babo? Toliko su bili, znači, ovaj jak i to je posebno poglavlje u fiku. Kaže se, kako će određeni čovjek znati, kako ćemo znati da li on dobar kajit ili nije? Kaže, dovede se tri ili četiri slučaje i kaže mu se, mi znamo. Je li ovo dijete sin ovoga čovjeka? I on gleda, gleda, kaže, jest. Je li ovo, kaže, nije. Pa ako 5-6 puta pogodi, kažu, dobar. Znači, ispitaš ga prije toga da je, mu Džeziz el-Mudliđi je bio poznat po tome. Znači, ljudi su ga poznavali kao čega? Poznali ga kao ispravnog kajfa. Pa kad je vidio ta stopala, pogledao je, kaže, gledao u stopala i kaže, a oni su, kako došlo kod Buharije, pokrili svoje glave pokrivače. Znači, ne vidi lica i pokrili glave. I kod Ibn Hibana se navodi da je Džezid prvi put došao u Medinu. Nije prije toga nikad bio šta? U Medini. Znači, nije poznao nikoga, ni Zejda, ni Usame. Ništa nije poznao od problema koji se dešavaju da neko prigovara Usami po pitanju njegovog babe. Ništa nije znao. Pa kad je vidio stopala, otkrivena jedna crna, jedna bijela, kaže, inna hadihi laqdam, ba'duha min ba'd. Kaže, ova stopala pripada jedna drugima. Ima, kaže, nekako srodstvo među njima. I što više nije rekao, otišao. Pa to poslanik, kad je čuo i ljudi koji su bili tu, tada je, znači, zatvorio usta svim munaficima. I njim pričao. Pa je volio, pa šta mislite, njih dvojica dođu kod poslanika, sa vasem u kuću, a njegove sobe su bile takve, da Aisha kada pruži svoje noge, on nema gdje da učini šta. Seđu. I kada je, zamisle kada dođu dvojica i pruže se tako i spavaju kod poslanika. Kao Ibn Mesud, koji je dobio dozvolu, jedini od ashaba da ulazi u kuću poslanika sa osaname bez kucanja. Kažu neki ashabi, mislili smo da je Ibn Mesud, da je on jedan od Ehlul Bejta. Kako? Kada vidi zavjesa da je dignuta, ne treba mu šta? Izum. Svima treba izum. Ti dođeš kuća, vrata u kuće otvorena. Moraš šta? Pozvoniti i okreneš se s profila, se okreneš da te ljudi vide ko si, ali ti šta ne vidiš, ne gledaš u kuću. No, međutim, kod Ibn Mesuda je bilo dok su vrata otvorena, pravo ulaz unutra i viš salamu alaikum. Pa je znači poslanik, salamu alaikum, posebno volio Zejda i posebno volio Usamu, pa su ovaj, optužili Usamu nepravedno. Kaže, neka, optuživajte, optužili ste njegovu babu, no, međutim, do njima ništa ne šteti. Nije zbog toga šta promijenio namjesnik Usama. Nebaka Baraka od Dala da nas spoji sa Usamom i sa Zejdom i sa Ebu Bekrom i Omarom i Osmanom i Alijom i Muavijom i ostalim ashabima u dženeckim prostranstvima. Inna volim zanitu. Hvala. Allahu ta'ala. Sallallahu alaihi wa sallam.